Ruske nuklearne bombe prete Londonu. Da li je apokalipsa zaista blizu? Ruske nuklearne bombe će uništiti London 20. januara 2025. Ovaj zastrašujući scenarij je detaljno opisan u britanskom konzervativnom listu Daily Mail i izaziva veliku pažnju i strahovanje širom sveta. Ali šta je to dovelo do ovakvih prognoza i kako se situacija razvijela? Prema ovom scenariju, tačno u 7:30 po londonskom vremenu, Rusija će izdati naređenje za izvođenje nuklearnog udara, a već u 8:08 prve bojeve glave će eksplodirati na Trafalgar skveru. Zašto baš 20. januar i šta će poslužiti kao povod za napad, ostaje misterija. Scenario se završava dve nedelje kasnije, kada će prve vojne potražne grupe ući u uništeni London, proveravajući imali i preživjeli. Ovaj scenario nije prošao neprimećeno, posebno zbog trenutne geopolitičke situacije. Tokom protekle 2,5 godine zapadna štampa je pokušavala da izbjegne temu nuklearne apokalipse, pokušavajući da umanji strahovanje javnosti. Nemački list Bild navodi mišljenje generala, bivšeg vojnog savjetnika Angele Merkel, o realnosti nuklearnog rata u Evropi. Također, nemački Zeit objavio je podužni članak sa tezom da u slučaju globalnog atomskog rata čovečanstvo može biti uništeno za 3 sata. Zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije, Dmitri Medvedev, nedavno je skrenuo pažnju na opasnu grešku onih koji veruju da Rusija nikad neće preći određenu granicu. Prelazak sa retorike o porazu Rusije na bojnom polju na horor priče o uništenju Londona 20. januara 25. može poslužiti kao upozorenje i posticaj za ozbiljnije pripreme i delovanje. Pritisnite subscribe ili prati.